Pisanje pojedinih portala o navodnoj rastrošnosti nove opštinske uprave Jugović je ocijenio orkestriranom kampanjom koju politički neistomišljenici vode protiv njega. Kao prvu u nizu neistina, Jugović je naveo navodnu namjeru kupovine novog službenog automobila. Vozilo neće biti nabavljeno, čisto da znate, do kraja godine i sredstva planirana za kupovnu vozila će u rebalansu biti preusmjerena u druge svrhe tamo gdje bude korisnije ulaganje. O rastrošnosti se može govoriti jedino ako je riječ o prethodnom sazivu opštinske uprave, ističe Jugović i napominje da će ovu tezu potvrditi revizija koja bi u opštini Pale trebalo da bude provedena u junu. A revizorski izvještaj imaće šta i da pokaže, jer je u prethodnim mandatima prodato sve što se prodati moglo i potrošeno sve što se potrošiti moglo. Krediti su nemilice uzimani. Samo za sportsku dvoranu opština se kreditno zadužila 8,5 miliona maraka sa pripadajućim kamatama. I to je, kaže Jugović, za tadašnju administraciju bilo u redu, ali nije u redu ako aktuelno opštinsko rukovodstvo traži 1,5 miliona maraka kredita, što je 7 puta manji iznos. Oni koji su nemilice uzimali i nemilice trošili, sada pričaju o nesnalaženju novog opštinskog rukovodstva i o njegovoj dezorijentisanosti. U toj dezorijentisanosti smo zatekli 1,815 hiljada maraka obaveza sa 31.12.2016. godine, neisplaćenih kredita za ovu godinu koju ja moram da isplatim u iznosu od 830.000 maraka kao i 800.000 maraka budžetskog deficita. To znači da u toku ove godine opštinska uprava, načelnik i svi koji se bave financijama u opštini Pale moraju obezbijeti 2.645.974 konvertibilne marke za izmirenje obaveza iz prošle godine, a da se ništa od novih investicija ne realizuje. Dakle, gotovo 3 miliona maraka potrebno je da se plati ceh prethodne opštinske administracije, a tu su i obaveze izmirenja kredita za vodovod, za tužbe po osnovu sječe šume na imanju Mizrak, dugovanja u komunalnom preduzeću, tužbe za kašnjenje u isplatama za gradnju sportske dvorane, elem, predugačak spisak dugovanja, a izvori finansiranja dobrano presušili. Na sve to, šlag na tortu je činjenica da je propao kreditni aranžman EBRD-a za sljedeću fazu rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže zbog, kako je navedeno, iz Evropske financijske institucije neadekvatnog i netransparentnog trošenja sredstava u prvoj fazi. I oni su to kazali tako što su završetak kanalizacione mreže kreditnim sredstvima stavili pod upitnik, što znači da ćemo morati ta sredstva obezbijeti iz vlastitih opštinskih sredstava. Za izmirenje obaveza iz prethodnog perioda, po svemu sudeći, novoj opštinskoj upravi Pale trebao bi čarobni štapić. Bez kvadratnog metra zemljišta, rente i kredita, veoma teško. No Jugović izlazi iz ove svoje vrsne rašomonijade, vidi u inicijativi da opština Pale uz podršku vlade Srpske kupi Famos Koran. Jer je Famos jedna uređena industrijska zona koja ima svoj prostorni plan i jedan respektabilan objekat na kojima Pale treba da zasnivaju svoj privredni razvitak. Šta se desilo? Stavili smo ga na raznorazni stečaj i ponudili raznoraznim mešetarima koji po svu sreću odustaju i ne mogu da ispune ono osnovno da plate bilo koju ratu. U ovom trenutku želim izrazim konkretnu ponudu vlade republičkih organa, a to je inicijativa za kupovinu kompletne imovine Famosa Koran. Od kupoprodaje Famosa građani Pala imali bi ogromne benefite. Od kupoprodaje u prvom naplatnom redu od novca kojim će biti plaćen Famos bit će isplaćeno 327 radnika naših sugrađana Paljana sa po 2.500 konvertibilnih maraka u prvom naplatnom redu, što znači da je 817.500 maraka istog trena ostaje u Palama kojim se namiruju te porodice. Opština Pale potražuje od poreza na nekretnine 160.000 konvertibilnih maraka, a država potražuje 800.000 konvertibilnih maraka do prinosa i poreskih obaveza, što može biti olakšavajuća okolnost pri kupovini. Vjerovatno znate šta znači ako država traži tih 800.000 i može li napraviti određenu kombinaciju da pomogne opštine Pale. I ono što je najbitnije, u sklopu Famosa postoji kotlovnica koja bi se mogla iskoristiti pri korektnoj rekonstrukciji povezati sa postojećim sistemom grijanja
u Palama i na taj način definisati i riješiti izmještanje toplane u Palama. Jugović očekuje saglasnost Skupštine opštine Pale za načelne pregovore sa stečajnim upravnikom Famosa, vlade Srpske i ostalih relevantnih institucija za kupovinu Famosa. Već postoje dva zainteresovana investitora, a ako saglasnost izostane, izmirenje obaveza iz prethodnog perioda je upitno. Teško. Znači, ukoliko ne bude, mi vodimo računa da izmirujemo osnovne kategorije, to su socijalne kategorije i uglavnom smo poredali prioritete. To su dobavljači koji su neophodni za funkcionisanje opštinske uprave, to su socijalne kategorije, nešto ličnih dohodaka i tako, znači ulazimo u priču koja će biti sve teža i teža. Ali nadam se, mislim, to bi bilo jedno ludilo iz kojeg će vrlo teško ko izaći. Jer ja želim sada da iskoristim to pitanje, da zaista mi nije jasno kako je prethodna vlast mislila da funkcioniše u nastavku ako ne bi imala ona te podrške. Što znači vjerovatno oni bi posegli za kreditnim aranžmanom. Govoreći o raznoraznim dezinformacijama o navodnom trovanju građana Pala, Jugović se upitao zašto niko od tih dušebrižnika ne govori o tome da više nema požara na deponi smeća u Ljubogošti. Primjećujete li u ovim trenucima da li ima tog požara ili nema, on je ugašen, ali sad to nije interesantno zato što mi to uradili. Pa neka napišu nešto o tome. Ali možda i ne smiju, jer u to možda će ih neko pitati za kože koje su tamo naknadno odlagane. A kada je riječ o Sarajevo Investu, Jugović kaže da je prethodni saziv opštinske skupštine odobrio ovoj firmi mehaničku obradu stubova. I tada su stvorene tenzije, rekao je Jugović, i izrazio očekivanje da će u narednom periodu biti postignut kompromis u vezi sa impregnacijom drveta u Sarajevo Investu.